Na optužbe Mladena Bosića reagovao je predsjednik Republike Milorad Dodik. Ocijenio je da su prijava Mladena Bosića i upad Sipe u Bjeljinsku Pavlović banku sinhronizovani politički napad i zloupotreba institucija. Predsjednik Dodik kaže da je Mladen Bosić promašio temu. Poznato je da je još 2007. godine kreditom Pavlović banke kupio objekat u Beogradu, dao ličnu mjenicu, a objekat stavio pod hipoteku. Ako je lider SDS-a patriota i ako drži do Republike Srpske, zbog čega je prijavu podnio institucijama BiH, upitao je predsjednik Dodik. Dok je Mladen Bosić u Banjalučkom osnovnom sudu pokazivao avionsku kartu sudiji i da nema vremena za ročište po tužbi Milorada Dodika, Sipa je po Bosićevoj prijavi, a nalogu BH tužilaštva, već pretresala Bijeljinsku Pavlović banku. Zaobilazeći, a time i omalovažavajući institucije srpske, Bosić dodatno razvlašćuje sopstvenu republiku u korist mu Bosne i Hercegovine, kaže Dodik. On se pojavio danas na ročištu povodom moje tužbe za njegovu klevetu i priložio sve te stvari. Sud je to odbio kao dokazni materijal, a samo nekoliko minuta nakon toga dobija se vijesti Sarajeva da se on umjesto institucija ovdje u sistema u Republici Srpskoj, to naravno prenijelo na nivo BiH, kao navodno da se bave SIPA i ne znam nijako. Očigledno je da je akcija sinhronizowana. Da u pomoć pozove BH institucije, lider SDS-a se odlučio zbog načina pribavljanja dokumentacije iz banke, kaže Dodik. Svojstveno SDS-u ocjenjuje, dokumente su pribavili nezakonito. Smatra da se Bosić uplašio odgovornosti jer je preko SDS-ovih simpatizera u banci došao u posjed lične dokumentacije. Ocjenjuje da je priča o njegovom kreditu potpuno promašena, a potez Bosića i BH institucija udar na Pavlović banku. Mi smo platili sa računa, znači za računa Pavlović banke, sve je transparentno na drugu banku Beograd, određeni novac. I to kasnije je tu nekretninu stavili pod hipoteku i ona se i danas nalazi pod hipotekom, a kredit se vraća tako što se i zakupnine plaćaju rate. Zbog politike SDS-a i takozvanog Saveza za promjene zasnovane samo na optužbama, Dodiku je bio motiv da tuži samog sebe. Ne dokaže li SDS optužbe, postoji mogućnost da Dodik podnese kontratužbu. Dok opozicija u Srpskoj, a vlast u Sarajevu ne izreda sva djela i nedjela, većinu pripisujući Dodiku, proći će i četvrogodišnji mandat. Ja nemam ništa protiv toga da institucije ispituju, ali njihovo spinovanje u smislu nevjerenom institucijama i sudovima Republike Srpske, idemo sada gore na nivo Sarajeva da se tamo nešto mrcvari Milorad Dodik po tim njihovim institucijama, i to nije problem. Ja sam rekao, u svemu onome što oni pokrenu kao moju vrstu odgovornosti, lične moje odgovornosti, ja sam spreman da se pojavljujem kao stranka u tom procesu. Problem je politika BH pravosudnih institucija za koje Dodik smatra da su leglo zla, jer je antisrpsku poziciju suda i tužilaštva lako dokazati.